Direktor Republičkog zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja Branislav Ranđelović razgovarao je danas u gradskoj upravi sa gradonačelnikom Novog Pazara Nihatom Biševcem, članicom gradskog vijeća zaduženom za obrazovanje Ulfetom Demčović i direktorom regionalnog centra za stručno usavršavanje zaposlenih Hajrudinom Hajrovićem. Gosti su upoznati sa situacijom u obrazovanju u najmlađem gradu u Evropi, ali i činjenicom da se u obrazovanje iz godine u godinu sve više ulaže na teritoriji Novog Pazara.